Opšta bolnica Pirot dobila je magnetnu rezonancu i mamograf. Reč je o investicijama države i Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. U toku je adaptacija prostorija za ovu značajnu medicinsku opremu, kaže za televiziju Pirot pomoćnik direktora opšte bolnice Pirot, dr. Momčilo Bojkić. Ističe da će instaliranje biti završeno najverovatnije u narednih mjesec dana. Sve zavisi od građevinskih radova i od dinamike samih tih radova. Znači, oprema je složena, postoje standardi, postoje uslovi koji treba da se ispune, počev od odgovarajuće struje, napona, ventilacije, statičkih proračuna, prostornih uslova koji treba da se ispune, tako da ako sve funkcioniše kako treba, u narednih mjesec dana bi to moglo da se otvori. Sigurno je značaj nemerljiv i veliki. Dovoljno je reći što bi mi ovim programom trebali da očistimo liste čekanja za pregled na magnetnu rezonancu koja je godinama prisutna i godinama opterećuje naše društvo. Tako da u budućnosti, znači 2024. ne bi trebalo da postoji čekanje na magnet. Trudnice se zbrinjavaju u opštoj bolnici Pirot, kaže dr. Bojkić, ističući da se porođaji, ali i druge medicinske usluge, pružaju trudnicama svakodnevno. Problem je broj doktora ginekologa, zato se radi po drugačijem režimu. Veći deo nedelje, znači što se tiče radnih dana, ginekolog je prisutan do 22 sata u bolnici. Pripravnost je od 22 do 07. Vikendom je 24 sata prisutan, tako da kadar jeste prenapregnut i to je trenutno jedino moguće. Naime, znači u toku noći nemamo sve vreme ginekologa, dolaze ljudi iz pripravnosti, ali znači po potrebi oni ostaju, rade porođaje, rade sve što treba da rade. Ako postoji medicinska indikacija porodilja iz nekog razloga, medicinskog, znači biva upućena, ali to su sporadični slučajevi. Većina žena je i dalje se porađa u opštoj bolnici Pirot. Znači, taj sistem funkcioniše, ljudi treba da budu spokojni i nisu uskraćeni za ginekološku uslugu. Raduje činjenica da su na specijalizaciji iz oblasti ginekologije 4 specijalizanta, kaže dr. Bojkić, i očekuje da će iduće godine biti novih ginekologa. Nesigurna je epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu. U opštoj bolnici Pirot u crvenoj zoni je grudno odeljenje, gde se dnevno zbrinu 3 do 4 pacijenta sa blažom kliničkom slikom, a bolnica ima kapaciteta i za zbrinjavanje težih pacijenata, jer se oni više ne upućuju u COVID bolnice. Odziv građana za preventivne preglede je veliki, kaže dr. Bojkić. Tokom vikenda, kada se organizuju ovi pregledi, više stotina građana iz celog okruga se pregleda, čime se na vreme ustanovi zdravstveno stanje, što je i cilj Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i države, rekao je dr. Momčilo Bojkić.